Izgradit ćemo Južni tok i u toj nameri moramo da istrajemo, izjavio je u Beogradu mađarski premijer Viktor Orban i izrazio spremnost njegove zemlje da nastavi rad na izgradnji tog gasovoda radi energetske sigurnosti. Orban je na zajedničkoj konferenciji za novinare sa premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem rekao da njegova zemlja podržava Ukrajinu, ali da ne želi da dođe u situaciju da od nje energetski zavisi. Ne prihvatamo ona međunarodna mišljenja koje se protive izgradnji Južnog toka i oduzimaju pravo Mađarskoj da o tome ona odlučuje. Oni koji žele da ne izgradimo Južni tok treba da nam daju jedan drugi predlog, onda kako ćemo doći do tih energetskih nosioca i kako ćemo živeti, šta će nam dati kao kontrauslugu. Znači od onoga da nešto ne želim, od toga ne može da se živi. Za život nam je potrebna energija i zato ćemo Južni tok izgraditi. Vučić je rekao da će o izgradnji Južnog toka razgovarati sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom i premijerom Dmitrijem Medvedevim tokom predstojeće posete Moskvi 7. i 8. jula. 7. i 8. ću razgovarati sa premijerom Medvedevim i predsjednikom Putinom o Južnom toku. Naravno, naše radne grupe rade na pripremi ugovora i ono što ćemo pokušati to je da to ne ide i nije uvek, ili ranije nikada nije bio slučaj, ali gledat ćemo što je moguće više stvari da uskladimo sa evropskim pravilima, sa evropskim regulama, ali naravno da ćemo voditi računa uvek u interesima Srbije. Orban je izjavio da njegova zemlja pozdravlja stabilnost Srbije i dodao da je na zajedničkoj sjednici dve vlade potvrdio da će Mađarska podržavati ulazak Srbije u Evropsku uniju dokle god to narod Srbije želi, jer to smatra svojom moralnom obavezom. Dvojica premijera su saglasni da bilateralna saradnja Srbije i Mađarske ima ogromne mogućnosti.